Srdačan pozdrav na početku još jedne rane nedelje. Slijede priče koje su obilježile ovaj ponedjeljak. Ni nakon 16 mjeseci još nije pronađena Tanja Varajić, kanadska državljanka koja je nestala u Doboju 4. jula prošle godine. Ovo je najduža potraga za nestalom osobom na području Doboja. Dobojska policija provjerava sve navode i informacije do kojih dolazi, ali još uvijek nije došla do konkretnih saznanja gdje se nalazi nestala Tanja Varajić. 24-godišnja Tanja Varajić, inače kanadska državljanka, nestala je 4. jula prošle godine. Udaljila se iz bakinog stana u Doboju tokom noćnih časova i od tada traje intenzivna potraga za njom. Do porodice su stizale razne informacije. Dobojska policija sve to provjerava. Nedavno se pojavila informacija da je viđena na području Konjica i Mostara. Federalna uprava policije na području Federacije, odnosno tačnije na području Gračanice, Mostara, Konjica, sve te neke prijave koje su dolazile i do nas, provjeravala, nije za sad utvrđeno da se u tim situacijama radi o nestaloj Tanji Varajić. Tanja Varajić je nestala prije više od 16 mjeseci. Dobojska policija ne pamti ovakav slučaj. Nisu imali prijavu nestanka lica koje nisu uspjeli ovoliko dugo pronaći. Šanse su sve manje kako vrijeme prolazi. Mi dalje postupamo kao i prvog dana, znači sve jednu informaciju koju dobijemo u policijskoj upravi Doboju sa bilo koje strane, da li od strane članova porodice, da li od strane građana koji se javljaju ili porodici ili nama, mi postupamo po tim informacijama, vršimo opsežne provjere, sarađujemo sa svim policijskim agencijama. Tanja Varajić je sitnije građe, visine oko 163 cm, težine oko 54 kg, smeđa, svjetlija kosa i plave oči. Govori slabije naš jezik sa naglaskom. U cilju njenog pronalaska, rodbina i poznanici osnovali su Facebook grupu Traži se Tanja Varajić. Bezbjednosna situacija na području koje pokriva policijska uprava Doboj bila je zadovoljavajuća tokom mjeseca oktobra. Ovo je rečeno na redovnoj konferenciji za novinare Dobojske policije. Na području koje operativno pokriva policijska uprava Doboj tokom oktobra evidentirano je 71 krivično djelo, što je manje za jedno u poređenju sa istim periodom 2023. Tokom 10. mjeseca evidentirano je 58 krivičnih djela iz oblasti opšte kriminaliteta. Najzastupljeniji oblik krivičnih djela opšte kriminaliteta bila su krivična djela protiv imovine, ukupno 23. Kada u pitanju struktura izvršenih krivičnih djela protiv imovine, 7 krivičnih djela se odnosi na krivično djelo krađe. U istom mjesecu prethodne godine evidentirana su 3 krivična djela. Ovdje imamo povećanje broja izvršenih krivičnih djela. Također evidentirano je izvršenje 9 krivičnih djela teške krađe, kao i u istom mjesecu prethodne godine. U oktobru je otuđeno jedno motorno vozilo. Smanjen je u oktobru broj narušavanja javnog reda i mira. Tokom prošlog mjeseca dogodilo se 67 saobraćajki u kojima su poginule 2 osobe, teže je povrijeđeno 6, a lakše povrede zadobilo je 35 lica. Najčešći uzrok saobraćajnih nezgoda je neprilagođena brzina uslovima i stanju puta, i to u 9 slučajeva ili 12,7% od ukupnog broja, dok su 11 saobraćajnih nezgoda izazvali vozači pod dejstvom alkohola. Od toga 4 saobraćajne nezgode su zabilježene gdje su vozači imali koncentraciju alkohola u krvi preko 1,5 grama kroz kilogram. Na osnovu svih analitičkih pokazatelja za mjesec oktobar, stanje bezbjednosti na području koje pokriva policijska uprava Doboj ocjenjeno je kao zadovoljavajuće. Kao i svake godine u ovom periodu, policija započinje aktivnosti sa ciljem da ukaže kakve posljedice može da izazove nestručna upotreba pirotehničkih sredstava. Vrši se edukacija po školama. Policijski službenici će vršiti kontrolu prodavnica koje imaju zakonsko ovlaštenje da prodaju pirotehniku. Kada je u pitanju pirotehnika prvog, takozvanog prvog razreda, to su blaža pirotehnička sredstva, njihova prodaja i upotreba je dozvoljena tokom cijele godine i nju mogu da koriste i upotrebljavaju lica starija od 12 godina. Kada je u pitanju pirotehnika drugog razreda, ona se u skladu sa važećim zakonskim propisima prodaje od 15. novembra do 30. januara naredne godine i nju mogu da posjeduju i potrebljavaju isključivo lica starija od 18 godina života. Što se tiče nezakonite upotrebe i posjedovanja pirotehničkih sredstava, znači propisane su određene sankcije
za privredna društva i pravna lica, sankcije se kreću od 1000 do 3000 konvertivnih maraka, a za fizička lica od 300 do 1500 konvertivnih maraka. U oba slučaja, znači kad su pitanje pravna i fizička lica, obavezna je mjera oduzimanja pirotehnike koja se posjeduje na nezakonit način. Nastavlja policija i u narednom periodu da sprovodi represivne mjere u saobraćaju, vrši se i kontrola posjedovanja zimske opreme na autima, čije posjedovanje zakonski obavezno od 1. novembra bez obzira na vremenske uslove. Grad Oboj bio je domaćin mladim uspješnim karatistima. Oko 750 takmičara iz BiH, Srbije, Austrije i Slovenije odmjerilo je snage u katama i borbama u sali osnovne škole Radoje Domanović u Osječanima na 24. međunarodnom turniru Doboj Open u organizaciji Karate kluba Sloka. Više stotina karatista iz 50 klubova iz 4 države pokazalo je spretnost na 5 borilišta u više od 700 karate disciplina. Učesnici su se takmičili u katama pojedinačno i ekipno za sve uzrasne kategorije, a snage na tatami odmjerili su i u borbama. Mila Babić karate trenira 3,5 godine, do sada je ostvarila brojne zapažene rezultate, izdvaja treće mjesto na Balkanskom prvenstvu u Turskoj i srebro sa svjetskog kupa mladih. Trenutno formu brusi za svjetski kup koji će u decembru biti održan u Veneciji. Meni je bilo baš fino trenirati kad sam gledala drugu djecu i kod mene su i tata i čiča trenirali karate. Ja sam se bila dogovorila s tatom, ako dobijem 5 iz matematike, da ću ja moći krenuti na karate. To je bio 3. razred, ja sam sjela, naučila i dobila 5 i oni su mi dali da krenem trenirati. Moj najveći uspjeh je 2 balkanska prvenstva. Također sam prošla 2 puta i na državnom i bila sam prvakinja Republike Srpske u svojoj kategoriji. Od uvijek sam se željela boriti, da treniram borilačke vještine i karate me baš privlačio od malena. Moj najveći uspjeh bio je balkansko prvenstvo u Turskoj. Osvojila sam 5. mjesto. Bio sam u Brodu, u Doboju i opet u Brodu, osvajao sam 3. mjesta. Osvojim stalno 3. mjesto, tako da reknem. I imali smo i u Tesliću takmičenje, to mi je bilo prvo moje takmičenje i tu sam osvojio prvu medalju. 3. mjesto. Treneri saglasni da je svako takmičenje ispit spretnosti za takmičare i prilika da steknu nova znanja i vještine. Slažem se s time da su ovi turniri onako neki, kako da kažem, za veći kontrolni turniri, a za manje neki turniri kojim će se navikavati na ostali i da bude to neki poticaj za dalje, za ta veće turnire i za napredovanje. Prošle godine smo učestvovali na ovom turniru i od naših 6 takmičara 6 zlatnih je bilo. Tako da bilo je to 100% učinak i stvarno redovni smo na ovom turniru, a i organizator dolazi nama na turnire, tako da uzajamno dolazimo jedni drugim. Borbe izazovnije su, zanimljivije su, imaju veće šanse za osvajanje medalja. Što se tiče našeg kluba, mi se takmičimo i u katama i u borbama, međutim ja više volim uspjeti djecu na borbe, ipak su zanimljivije dosta. Djeca su sve više zainteresovana, dolazi nam sve više novih članova. Zahtjevan zadatak imale su i sudije. Na 5 borilišta svaki pokret takmičara pomno je pratilo 27 licenciranih sudija Karate Saveza Republike Srpske. Svi takmičari se uče da budu prije svega dobri ljudi i dobri sportisti. I ti takmičari se trude, znači i kada izgube, znači da odaju svoje poštovanje svom protivniku i tako dalje. Sudije naravno moraju da dijele pravdu na svoj način, znači pošteno i da se drže pravilnika, trudimo se znači samo da ne dođe do nekih, ne znam ja, ekscesa, do nekih povreda, do stvarno nekih nesportskih poteza i udaranja, ali opet kažem, to znači po pravilniku se mora sankcionisati. Karate klub Sloga jedan je od najtrofejnijih sportskih kolektiva na području Doboja. Za 48 godina postojanja iznjedrio je brojne uspješne sportiste. 20 godina funkciju predsjednika kluba obavljao je Nenad Paleksić, dobro se kaže, sjeća situacije kada je došao klub. U to vrijeme klub je bio isto također masovan, znači sa velikim brojem takmičara, međutim nije bilo prostora. Mi smo uspjeli da obezbijedimo prostor, da sad klub ima svoje prostorije, ima svoju salu za vježbanje i tako dalje. I sve ove godine, normalno uz pomoć i grada i Republike i svih onih koji su nas podržavali od Hemofarma i tako dalje i drugih kolektiva, klub je opstao.
I danas kad vidim koliko mladih takmičara ima, koliko djece, a to je inače najmasovniji klub na području grada i klub koji ima svoju tradiciju. Tradiciju, jedan od najstarijih klubova u bivšoj Jugoslaviji koji danas opstaje, to je jedna velika sreća, jedan veliki uspjeh za nas i za razvoj društva kao cjeline. Podrška je uvijek bila tu, prije svega od grada Doboja, aktualnog gradonačelnika, prethodnog gradonačelnika, i to je ono što je gradilo karate sport u Doboju. Ovo je jedan od najtrofejnijih klubova u Doboju. Imali smo priliku da imamo i karateiste i sportiste i Republike Srpske, isto tako svjetske prvake u karateu. Pored uspjeha na takmičenjima, karate klub Sloga Doboj uspješno 24 godine organizuje međunarodni turnir. Ove godine okupio 750 takmičara iz BiH, Srbije, Austrije i Slovenije. Osim što organizuje jedan od najmasovnijih turnira i najmasovniji su klub na području Doboja. Imamo znači preko 200 članova kako u matičnoj sekciji u Doboju, tako i u okolnim selima grada Doboja, gdje pokušavamo da razvijamo rad djece i određenim selima. A što se tiče takmičarske sezone, poprilično je ova 2024. godina bila uspješna, tako da smo imali reprezentativce Bosne i Hercegovine u određenim uzrasnim kategorijama, kako u dječjoj selekciji Bosne i Hercegovine, tako i u kadetskoj, gdje su naši reprezentativci nastupali i na balkanskim prvenstvima u Istanbulu i sada nedavno u Sarajevu, gdje smo osvojili jedno peto mjesto. Međunarodni karate turnir Doboj Open 2024. i ove godine je održan u sali osnovne škole Rade Domanović u Osječanima. Sportskom pričom završavamo druženje za ovaj ponedjeljak. Vi nas svakako gledate u istom terminu i sutra. Doviđenja!